Poštovani gledaoci, dobroveče. Počinju vesti na programu radiotelevizije Stara Pazova. I dalje je na snazi crveni meteo alarm. Jedna osoba u Vranju preminula je od smrzavanja. Vanredna situacija je u 11 opština. Najkritičnije je na jugu Srbije. Evakuisano je oko 120 osoba. Na području Vlaca smetovi su i do 3 metra. Saobraćaj se obavlja otežano, a kamionima sa prikolicom je zabranjen prilaz Kopaoniku i Goču. Usporen je saobraćaj na Ibarskoj magistrali. Velika Morava je zaleđena, obustavljena je plovidba na Dunavu i Savi. Aviosaobraćaj funkcioniše bez problema. Svi putevi u opštini Stara Pazova su prohodni jer je zimska služba javno-komunalnog preduzeća Čistoća bila na terenu od ranih jutarnjih sati i posula 35 tona soli i rizle. Zaposleni u radnoj jedinici Zelenilo ovog preduzeća čiste prilaze domovima zdravlja i ostalim objektima od vitalnog značaja za život građana. Međutim, i građani su u obavezi da očiste sneg ispred svojih objekata. Građani Stare Pazove su većinom savjesni i mnogi su odmah ujutru počistili svoje trotoare zbog bezbednosti pešaka. Radnici Čistoće su dežurni 24 sata, prate vremensku situaciju i spremni su da intervenišu i u slučaju većih padavina. U toku današnje, kao i u protekla tri dana, protok vozila kroz naplatnu stanicu Stara Pazova bio je pojačan, ali čekanja i zastoja nije bilo, a prošlo je 45.000 vozila. S obzirom da je zbog snežnih nanosa u pojedinim delovima Srbije došlo čak i do obustave saobraćaja, na ovoj naplatnoj rampi se to nije odrazilo. Svih 9 naplatnih traka je bilo u funkciji, radili su 24 časa bez pauze. Radi svoje i bezbednosti drugih učesnika u saobraćaju, vozačima se preporučuje da prilagode vožnju vremenskim kao i da poštuju saobraćajnu signalizaciju i da u što većoj meri koriste elektronsku naplatu putarine, jer ona omogućava prolazak kroz naplatne stanice bez zaustavljanja. Iz javnog preduzeća Putevi Srbije najavljuju proširenje naplatne stanice Stara Pazova za 5 traka, čim se vreme prolepša, a osim ove proširit će se još 15 naplatnih stanica u Srbiji. Uz taktove pesme Marš na Drinu danas je u Banja Luci povodom Dana Republike Srpske održana parada pod nazivom 25 godina Republike Srpske. U svečanom defileu učestvovalo je više od 200 pripadnika MUP-a Republike Srpske, a na čelu parade bili su pripadnici specijalne policije Republike Srpske. U defileu, koji su posmatrali mnogobrojni građani Banja Luke, učestvovali su i oklopna vozila MUP-a Republike Srpske, predstavnici boračke organizacije, studenti koji su nosili veliku zastavu Republike Srpske, predstavnici civilne zaštite, vatrogasne jedinice, pošta Srpske, kulturno-umetničkih društava, sportskih društava, kao i banjalučke mažoretkinje. Defile je završen na Trgu Krajine, gde su se nalazili predsedavajući predsedništva Bosne i Hercegovine Mladen Ivanić i najviši zvaničnici Republike Srpske, predsednik Republike Srpske Milorad Dodik, predsednik parlamenta Nedeljko Čubrilović, premijerka Željka Cvijanović i ministri u vladi Republike Srpske. Osim srpskih zvaničnika na bini je bio i Darko Mladić, sin haškog optuženika i bivšeg komandanta Vojske Republike Srpske generala Ratka Mladića. Po završetku parade okupljenima se obratio predsednik Republike Srpske Milorad Dodik, koji je istakao da Republika Srpska ima nameru da živi i slavi svoj dan. S početkom nove godine usledio je i novi udar na pušače koji navode da će kućni budžet zbog poskupljenja cigareta biti dodatno opterećen, dok nepušači podržavaju samo poskupljenje, navodeći štetne posledice konzumiranja cigareta. Akcize na cigarete u 2017. godini povećane su za 2,28 dinara i po paklici će iznositi 64 dinara. Utvrđeno je izmenama zakona o akcizama koje je krajem godine usvojila Skupština Srbije. S druge strane, prodavci ističu da bez obzira na pomenuto poskupljenje ne očekuju slabiju prodaju. Od 2017. do 2020. godine na svaki pola godine akciza na cigarete biće povećana za dinar i po, utvrđeno je izmenama zakona o akcizama, što svakako ne ide na ruku pušačima koji čine 1/3 stanovnika u Srbiji. Košarkaši Dunava i Stari Banovaca u 12. kolu Košarkaške lige Srbije savladali su Staroj Pazovi Beovuk 72 iz Beograda sa 74-72. Bila je to prva utakmica Starobanovčana u nastavku prvenstva posle jednomesečne pauze. Dunav nakon ovog meča je na 7. mestu na tabeli sa 18 bodova. Uz utakmicu manje, naredni meč u prvenstvu Dunav će igrati u sredu u gostima protiv Smedereva 1953, a bit će to za ostali meč 11. kola.
Samo nedelju dana od kako je napravila najveći uspeh u karijeri, osvajanje titule državnog prvaka, mlada teniserka iz Nove Pazove, Mihaela Đaković, novu sezonu započela je novim uspehom, vicešampionskim mestom na ITF turniru u Beogradu za devojčice do 18 godina. 15-godišnja Mihaela osvojila je titulu u dublu, dok joj je za osvajanje trofeja u singlu nedostajalo malo sportske sreće i iskustva. Sutra se očekuje prestanak padavina i postepeno razvedravanje. Duvaće slab do umeren južni i jugoistočni vetar. Minimalna temperatura minus 16, a najviša dnevna minus 7 stepeni Celzijusa. Bile su ovo vesti na programu radiotelevizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite i dalje uz naš program. Prijatno večer.